čitanje članka iz izdanja Sionske stražarske kule od 15. svibnja 1915. Naslov: Molitve koje su uslišene. Članak se temelji na tekstu Psalma 141. Ključni stih: Čuvaj me od zamki koje su mi postavili. 9. stih. Kada razmišljamo o veličini stvoritelja, tvorca neba i zemlje i svega što je u njima, i kada razmišljamo o našoj vlastitoj malenkosti, našim slabostima i nesavršenostima, mi smo zapanjeni da je naš Bog napravio uopće ikakvu pripremu s kojoj čak i najbolji od njegovih stvorenja mogu imati zajedništvo s njim u molitvi. Mi ne bismo trebali propustiti, zapaziti razliku između štovanja i hvale koje bilo tko može prinositi Gospodinu i molitvi i prošnji koji su prihvatljivi jedino od Gospodinovog posvećenog naroda i njihove djece dok su još maloljetnici. Da to ilustriramo. Jedna je stvar da stanovništvo može klicati upravitelju ili kralju. Mogu skinuti svoje šešire ili pognuti svoje glave. Ali je posve druga stvar da taj isti skup ljudi bude primljen od kralja ili upravitelja u društvo kao njegovi prijatelji ili da imaju zajedništvo s njim, da mu mogu reći što ih muči, imati njegov savjet i vodstvo. Stoga, iako se Bog zanima za cijeli svijet čovječanstva i to duboko, to ipak nije isto zanimanje koje on ima za svoju crkvu. I kada kažemo njegova crkva, ne mislimo pritom niti na jednu sektu ili grupu ili denominaciju, nego na one pojedince koji su bez obzira na sektaške osnove ušli u svom srcu u savez sa Gospodinom, odrečući se njihovih vlastitih volja i prihvaćajući umjesto toga volju Božiju u Kristu. Oni su biblijska crkva čija su imena zapisana na nebu. Hebrejima 12, redak 23. Njih se u Bibliji oslovljava sa sveci Boži. I što se tiče njih, objavljeno je: sve je vaše, vi ste Kristovi, a Krist je Boži. 1. Korinčanima 3, reci 21 do 23. Ta crkva Božja u cijelom svijetu nije brojčano jaka. Kao što Biblija kaže, ona ne sadrži mnogo bogatih, mnogo mudrih, mnogo učenih, nego uglavnom siromašne ovog svijeta, bogate u vjeri, nasljednike kraljevstva. 1. Korinčanima 1, redak 26 i Jakov 2, redak 5. Njihovo vladanje, njihova moć i njihova uprava svjetskim zbivanjima neće doći sve dok oni neće doživjeti promjenu kroz uskrsnuće i kada će Mesijino kraljevstvo biti u potpunosti uspostavljeno. Tada će oni živjeti i vladati s Kristom 1000 godina. Otkrivenje 20, redak 4. Tko se može moliti? Izgleda dovoljno neobično. Mnogi su, čini se, došli na ideju da bilo tko u bilo koje vrijeme može jurišati u prisutnost svemogućeg Boga sa svojim zahtjevima. Nagovješta je, čini se, da je Bog nesretan ako mu ljudi tako ne dolaze. Takva gledišta o molitvi ukazuju na nedostatak proučavanja Biblije, biblijskih informacija. Biblija uči da je molitva velika prednost,
Isus je objavio, niko ne dolazi Otcu osim po meni. Osim toga, on je naznačio ograničenja na onima koji pristupaju Otcu kroz njega. Oni moraju biti njegovi učenici. I da bi postali njegovi učenici, oni preuzimaju na sebe izvjesne obaveze ili zavjete. Oni se moraju odreći svojih vlastitih volja i prihvatiti Isusovu volju. Oni moraju sve položiti na žrtvenik. Inače ne mogu biti prihvaćeni, ne mogu biti predstavljeni Otcu, ne mogu biti začeti Svetim Duhom, ne može ih se nazvati sinovima Božjim, niti se tako odnositi prema njima. Ne mogu biti sunasljednicima sa Isusom Kristom u njegovom dolazećem kraljevstvu. Ne mogu imati niti prednost sinova Božjih u sadašnjem životu. Prednost molitve i božanskog zajedništva, općinstva, vodstva. Sve te posebne blagoslove Biblija čuva za one koji postanu posebno naročito sinovima Božjim. Čak i što se tiče njih koji su postali sinovima Božjim, Isus nagovještava opasnost da izgube njihovu prednost molitve. On kaže, ako ostanete u meni i moje riječi ostanu u vama, molite što hoćete i bit će vam. Ne drugačije. Ivan 15, redak 7. Mi vjerujemo da se je dezinformacija o toj temi molitve pokazala nepovoljnom za mnoge. Većina, inače povezani sa zlom, jedino povremeno bježe k gospodinu u nekoj nevolji, i to bez ulaska u bilo koji savez sa njim, ili primajući bilo kakovo priznanje kao sinova i bez da to žele. Da su bili ispravno obaviješteni, učinak na njihove umove bi bio da bi se isprva zapanjili. Oni bi se naglo probudili i shvatili da su oni bez Boga u svijetu, da njihove stvari u životu nisu predmetom njegovog nadgledanja, nego da su kao dio svijeta, oni pod općenitim prokletstvom ili osudom na smrt. Najuzvišenije sposobnosti ljudskog uma koje leže na samom vrhu naših lobanja jesu organi obožavanja, pobožnosti, štovanja, duhovnosti. Čak i zli s vremenom smatraju da će ugoditi Bogu moleći mu se i tražeći ga neke usluge. Oni nisu naučili da se je Bog obratio njima, rekavši, ali opako mu Bog govori, što ti činiš da objavljuješ odredbe moje ili da u usta svoja uzimaš savez moj? Budući da ti mrziš poduku, riječi moje bacaš iza sebe. Psalam 50, 16 i 17 stih. Krajnje je vrijeme da se jasno razluči razlika između crkve i svijeta i da se cijeni prednosti crkve. Učinak bi bio da se kod drugih probudi njihov osjećaj potrebe za Bogom. Tada, u trenucima njihove nevolje, uviđajući da oni nemaju Boga, ne bi li bilo vjerojatnije da bi ga oni još gorljivije tražili da na od njega određen način, kroz gospodina Isusa Krista i kroz potpuno posvećenje, jedine uslove pod kojima bi ih Isus prihvatio i bio njihovim zastupnikom i osigurao za njih naslov i prednost sinova Božjih, vrijedan kako za sadašnji život, tako i za onaj koji dolazi? Kad molitva pred Bogom. Prorok David u ovoj pouci predočava kršćanina u njegovoj tjeskobi kako dolazi k Bogu na od njega određeni način. Gospode, vapim k tebi, požuri k meni, poslušaj moj glas kad k tebi vapim, neka se molitva moja uzdigne pred tebe kao kad. To je ista misao koja je drugdje izražena u Bibliji, da se molitve Božjeg naroda uzdižu pred njega kao ugodni miomiris. Otkrivenje 5, redak 8. I da uzgred spomenemo, mi se sjećamo da je drevni kad koji je predočavao molitve svetih bio sastavljen od rijetke mješavine začina, dajući poseban ugodan miomiris, i da nikome nije bilo dopušteno da napravi taj
kad, izuzev svećenika koji su ga prinosili. Druga Mojsijeva 33:34-38 i 37:29. Tako nam Gospodin opet pokazuje da je prednost molitve, pristupanja njemu na prihvatljiv način, ograničeno na svećenike u prototipu, koje je Sveti Petar nazvao kraljevskim svećenstvom, 1 Petrova 2, redak 9. Jedino oni od Gospodinovog naroda koji su posvetili svoje živote njemu čak do smrti su tako predstavljeni kao članovi žrtvujućeg svećenstva, kojima je apostol pisao rekavši: zaklinjem vas stoga, braćo, milosrđem Božim, prinesite svoja tijela na žrtvu živu, svetu, ugodnu Bogu, kao svoje razumno bogoslužije. Rimljanima 12, redak 1. Gospodin se je obavezao toj naročitoj klasi da će ih slušati, da će im odgovoriti, ne nužno prema onome k čemu oni prirodno naginju, ali on će čuti duh njihovih vapaja i dat će im u skladu sa njegovom mudrošću iskustva i najkorisnije blagoslove. Zašto bismo se trebali moliti? Naše bi molitve trebale biti u skladu s našim nastojanjima. Tako je crkva u našoj pouci predstavljena kako se moli Gospodinu da postavi stražu pred njene usne. Misao je da oni teže k tomu da čuvaju svoje usne, svoja usta, od izjava koje bi mogle nauditi drugima. I da bi baš naprotiv oni mogli biti od koristi ljudskom rodu i iskazivati čast Bogu. Također, zato što teže za čistoćom u srcu i izbjegavaju zla zajedno sa zlikovcima, oni se mole u skladu s time: nemoj navesti moje srce na bilo što loše, da počini opaka dijela s ljudima koji čine nepravdu, i ne dopusti mi da jedem od poslastica njihovih. Pomozi mi u mojoj odlučnosti da se suprotstavim svim tim stvarima. Kako je prikladno da bi Gospodinov narod trebao kritički razmatrati svoje živote kada dolaze k svom ocu u molitvi? Kako je prikladno da zapaze do koje su mjere njihovi blagoslovi, raskoši i poslastice došli do njih suprotno načelima pravde i ljubavi, suprotno zlatnom pravilu? Tko se god tako svjesno moli, zasigurno će razmatrati svoj život kako bi ispravio svoje poslovne odnose, tako da ne jede od poslastica koje bi mogle doći od nepravde ili tlačenja, nego baš naprotiv, radovati se u običnim stvarima života, ako su one u najboljem slučaju dobavljive u skladu sa načelima pravednosti, načelima ljubavi. Neka udari pravednik. Klasa koja je tako u zajedništvu s Bogom, kroz molitvu i kroz nastojanje biti poslušnima njegovim pripremama i zakonima, su toliko potpuno angažirani da su u stanju reći kao u ovom psalmu da se neće uvrijediti ako su prekoreni od pravednika. Umjesto toga, prijekori takovih bit će im poput izvrsnog ulja, kakvo je gost primao od svog domaćina u drevna vremena. Pravi kršćani, klasa koja ima zajedništvo s Bogom kroz molitvu, imaju svojstva srca koja apostol opisuje kao plodove Svetog Duha. Naime, krotkost, blagost, strpljivost, dugotrpljivost, bratsku ljubav, ljubav općenito. Galačanima 5, reci 22 i 23 i 2 Petrova 1, reci 5-8. I zato što ih imaju, oni nisu lako uvredljivi, nego su zaista sretni da imaju takva iskustva i pouke koje Gospodinova providnost može usmjeravati prema njima, posebno ako ta dolaze kroz braću i posebice ako braća koja to čine upravljaju svojim prijekorima na Kristov način, u krotkosti, imajući i sami na umu da ne bi bili iskušani. Galačanima 6, redak 1. U takvim slučajevima ukoravanje bi bilo blagoslov od Gospodina, ako je dato u tom duhu i primljeno u tom duhu. Niti su njihovi umovi, niti njihova srca slomljeni sa takvim biblijskim ukoravanjem.
i oni se sami uče davati podbude drugima na sličan način, tako da ne naude, već da pomognu. Oni se mole jedni za druge u onome što izgleda da su nevolje. I u skladu sa Gospodinovim obećanjem, te naizgledne nedaće i sve stvari u životu djelovat će zajedno za dobro onih koji ga ljube, pozvanima u skladu s njegovom nakanom. Prijevod Novi svijet prevodi malo drugačije ovaj dio stiha. To je ulje za glavu moju koje glava moja neće odbiti. Čak ću se moliti za njega kad u nevolji budem. U hiperboli prorok objavljuje tjeskobu crkve koja ih pogađa čak do smrti. Kosti su naše rasute do grobnih usta, kao kad netko sječe i krči šumu na zemlji, poput komadića koje je napravio drvosječa, koji ne smatra strugotine vrijednima da ih se sakupi. Međutim, premda bi to mogla biti procjena Božjih svetih sa svjetovnog stajališta, tako nije sa Bogom. Kao što sljedeći stih podrazumijeva, ali su moje oči na tebi, Bože, Gospodine, u tebi je moje pouzdanje, nemoj ostaviti moju dušu oskudnom. Međutim, kakve god nedaće Boži posvećeni narod mogao imati u sadašnjem životu, kakvo god odbacivanje moglo biti njihovim iskustvom od ruku velikih ili mudrih ovog svijeta, oni imaju Božje obećanje, slave, časti, besmrtnosti u budućnosti. Oni se pouzdaju u njega i on ih neće ostaviti oskudnima. On je objavio, vrata pakla ili šeola, hada, neće je nadvladati, to jest vlast groba, neće nadvladati Gospodinovog pomazanika, Krista i crkvu. Oni će izaći ispod vlasti groba slavni u veličanstvu prvog uskrsnuća da vladaju 1000 godina. Otkrivenje 20. Redak 6. Čuvaj me od zamki. Sotona je predstavljen kao ptičar, lovac koji juri Gospodinov narod, baš kao što su zemaljski lovci skloni loviti šarene ptice. Prije izuma baruta, lovci su uglavnom svoj plijen hvatali u klopku sa zamkama i klopkama. Iako je Sotona prikazan kao da je veliki praneprijatelj, on je također akreditovan s korištenjem zastupnika. Glavni među njegovim zastupnicima prema Bibliji jesu oni pali anđeli kojima je on knez đavola. Međutim, on ima među ljudima mnoge radnike bezakonja. Oni su njegovi sluge, znali oni to ili ne. Kao što je Gospodin objavio, sluge ste onoga kome se pokoravate. Shodno tom pravilu, mi razumijemo da mnogi tobožni sluge Božije zavaravaju sami sebe, koji su u stvari sluge zloga, jer oni čine njegova djela, kao što je Isus rekao. Oni surađuju na izgradnji nepravednosti, bezakonja, nepravde i u zadržavanju istine i u zavođenju ljudi. Gospodin će pomoći svom narodu. On će ih izbaviti od različitih zamki protivnika i na koncu će Sotona i sve njegove kohorte pasti u svoje vlastite zamke. Tako u drevnim vremenima, kada su Egipćani mislili uhvatiti Izraelce kod Crvenog mora, Gospodin je otvorio put Izraelcima i oni su umaknuli, dok su ih njihovi neprijatelji progonili i sami bili ulovljeni u klopku i svladani. Slično tome, u vremenu velike nevolje koja se približava, očito će Sotona i njegovi sluge biti svladani u toj nevolji na način na koji to nisu očekivali. Crkva će umaknuti tim stvarima koje dolaze na svijet i stajat će pred Sinom čovječijim promijenjena u sili prvog uskrsnuća i pozvana biti s njim kao njegova kraljevska klasa. Ali svijet će u tom vremenu velike nevolje biti ulovljen u zamku. Ipak, hvala Bogu, bit će na njihovu korist kada se budu mnogo potpunije učili Gospodinovim putevima i veliki će biti blagoslovi svemogućega koji im dolaze. Oh, how precious, dear Redeemer.
čitali smo članak iz izdanja Sionske stražarske kule od 15. svibnja 1915. Jesus, precious Jesus, thy